Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Murisa Dučanović-Šljivar, u Dnevniku gledajte. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata 5 osoba je preminulo, a 133 zaraženo koronavirusom. Vijeće ministara na vanrednoj sjednici usvojilo revidiranu strategiju rješavanja predmeta ratnih zločina. Trump ne vjeruje u mirnu predaju vlasti nakon izbora, tvrdi odlučivaće Vrhovni sud. Film Kuda ide Šaida, Jasmile Žbanić, BH kandidat za filmsku nagradu Oskar. U Bosni i Hercegovini preminulo je još 5 osoba usred posljedica izazvanih koronavirusom. Zabilježena su i 133 nova slučaja zaraze koronavirusom. U Federaciji Bosne i Hercegovine preminule su 4 osobe. 3 su bile hospitalizirane u klinici za infektivne bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Jedan smrtni slučaj prijavio je i Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo. U Republici Srpskoj preminuo je muškarac srednje životne dobi iz Banja Luke. A u svijetu je koronavirusom zaraženo više od 32 miliona ljudi, objavljeno je na internet stranici Worldometers. Sjedinjene Američke Države su najviše pogođene pandemijom COVID-19, gdje je zaraženo više od 7 miliona ljudi, a preminulo je više od 200.000. Na drugom mjestu je Indija sa gotovo 6 miliona oboljelih i sa više od 91.000 preminulih. Brazil je na trećem mjestu po broju zaraženih sa 4,6 miliona i više od 138.000 umrlih od koronavirusa. Prva s najviše zaraženih u Evropi je Rusija, u kojoj je 1,1 milion oboljelih, a preminulo je gotovo 20.000. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj sjednici usvojilo je revidiranu strategiju za rješavanje ratnih zločina. Na usvajanje revidirane strategije čeka se nekoliko godina, ali zbog političkih neslaganja do sad nije usvojena. U strategiji se između ostalog navodi da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine obavezuje da će u roku od 90 dana od usvajanja državne strategije dostaviti podatke o predmetima, odnosno osobama sa ranijom standardnom oznakom A, čije je vođenje postupka ustupljeno entitetskim tužilaštvima i tužilaštvu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Politički predstavnici koji sudjeluju u vlasti tražili su da se ona jasnije definira. I to definiranje smo napravili kroz aneks B. Aneks B nije neki veliki dokument, nije opširan. Međutim, ono što on definira jest da smo tražili od tužiteljstva Bosne i Hercegovine da nam u roku od 90 dana dostavi neke statističke podatke. Ti statistički podaci se odnose na broj lica koja su pravosnažno presuđena. Naravno da se tu uključuju podaci o vrsti presude, da li je oslobađajuća ili je osuđujuća. Zatim broj lica čiji se predmeti nalaze u žalbenom postupku, broj lica koja čekaju prvostupanjsku odluku. Nadležna tužilaštva u Bosni i Hercegovini nemaju namjeru preispitati navode predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića, koji je nedavno izjavio da ima informacije da svi politički subjekti kupuju glasove na izborima. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine za BHT1 su odgovorili da ne bi komentirali izjave političara, dok su iz okružnog tužilaštva Banja Luka saopćili da su im za svako postupanje potrebni osnovi sumnje, te da ne mogu reagirati na tvrdnje zasnovane na ličnim utiscima ili drugim razlozima. Na pitanje o broju do sada procesuiranih slučajeva izborne prevare i zloupotreba u vezi sa izbornim procesom u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, navode da je takvih slučajeva bilo, dok su iz okružnog tužilaštva Banja Luka odgovorili da su od početka 2018. godine do danas radili na 3 takva predmeta. U 2 predmeta donesene su tužilačke odluke o neprovođenju istrage, dok se jedan predmet nalazi u radu. Zastupnici Narodne skupštine Republike Srpske u danu za glasanje izjasnit će se o apsolviranim tačkama dnevnog reda 12. redovne sjednice parlamenta. U prijepodnevnom dijelu zasjedanja razmotreno je nekoliko izvještaja o radu entitetskih agencija za 2019. godinu. Riječ je o izvještaju Agencije za osiguranje Republike Srpske, Komisije za hartije od vrijednosti i Komisije za energetiku. Detaljnije kolegica Olga Urukalo-Desnica.
Razmatranje izvještaja o radu Agencije za osiguranje i Komisije za hartije od vrijednosti u protekloj godini prošli su sa samo jednom diskusijom. Poslanik SDS-a Miladin Stanić, kada je riječ o izvještaju Agencije za osiguranje, rekao je da nije dobro što Republika Srpska nema svoje sobstveno osiguravajuće društvo i da su sva kojima je Republika Srpska upravljala u stvari propala, odnosno ugašena. Inače, u izvještaju se navodi da je na tržištu Republike Srpske u prošloj godini poslovalo 26 osiguravajućih društava. Također se navodi da je agencija ostvarila prihode od 2,9 miliona maraka, što je za oko 400 hiljada maraka više u odnosu na rashode. Korisnicima osiguranja isplaćeno je 73 miliona maraka i to je oko 0,5% više u odnosu na prošlu godinu. Najviše se je diskutovalo o izveštaju Regulatorne komisije za energetiku. Poslanika Nebojšu Vukanovića interesovalo je šta je do sada komisija uradila da nadzire i kontroliše elektroenergetski sistem, odnosno kada će se pojačati kapacitet nadzora rada u ovom sistemu u kojem po njemu ima brojnih neregularnosti. Također je traženo da se komisija izjasni o gradnji malih hidroelektrana s obzirom na to da je izdat veliki broj odobrenja i koncesija za gradnju malih hidroelektrana u prošloj godini. Zamjerke su se odnosile i na visoka primanja zaposlenih u Komisiji za energetiku, kao i, kako kažu, partijska zapošljavanja u elektroenergetskom sektoru. Na dnevnom redu je i godišnji revizorski izvještaj glavne službe za reviziju javnog sektora za ovu godinu, nakon čega će se razmatrati informacija o dugu do kraja 2019. godine, te specijalni izvještaj institucije Ombudsmana za ljudska prava Bosne i Hercegovine o zastupljenosti konstitutivnih naroda i ostalih u institucijama Bosne i Hercegovine, te entiteta i Brčko distrikta, nakon čega slijedi glasanje o apsolviranim tačkama dnevnog reda. Za dnevnik se javila Olga Urukalo-Desnica. Bosna i Hercegovina i Austrija otvorile su pitanje mogućnosti dvojnog državljanstva kako se BH građani koji žive u Austriji i žele uzeti austrijsko ne bi morali odricati državljanstva Bosne i Hercegovine. Razgovore je pokrenula ministrica vanjskih poslova Bisera Turković sa austrijskom ministricom pravde BH porijekla Almom Zadić. Na sastanku je navedeno da u Austriji živi oko 170 hiljada građana porijeklom iz Bosne i Hercegovine, te da se gotovo polovina njih morala odreći BH državljanstva prilikom dobijanja državljanstva Austrije. Ministrica Turković je inicirala, a ministrica Zadić obećala da će provjeriti kakvo je raspoloženje u austrijskoj vladi o ovom pitanju. Dodala je da ovo pitanje zahtjeva veću reformu, te ako se dogodi ne može biti urađena samo za jednu državu. Protest porodica, žena i djece smještenih u kampovima u Siriji počeo je pred zgradom parlamenta Bosne i Hercegovine. Cilj je skrenuti pažnju vlastima naše zemlje na loš položaj u kojima borave njihovi najmiliji, ali i podsjetiti ih da se aktivnije angažiraju na njihovom povratku. Detalje ima Tijana Kecman. 29 žena i 70 djece se prema najnovijim podacima koji stižu od bezbjednosnih službi u Bosni i Hercegovini nalazi u dva sirijska kampa. Radi se o kampovima Al-Hol i Al-Roj. Porodice žena i djece tvrde da se o njihovom položaju u Siriji malo zna, ali da sve informacije koje uspiju da dobiju ukazuju na to da je on izuzetno nepovoljan, da žive u lošim uslovima i da je tretman koji je prema njima upriličen manje nego human. Upravo je to razlog zbog kog su se okupili pred parlamentarnom skupštinom Bosne i Hercegovine. Nakon ovog kraćeg protesta koji će održati, planirano je da svoje zahtjeve uruče Ministarstvu bezbjednosti Bosne i Hercegovine. U principu traže od vlasti Bosne i Hercegovine da se aktivnije uključe u proces povratka državljanki Bosne i Hercegovine i Sirije kao i njihove djece. Ranije smo mogli čuti od strane Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine da je taj proces posebno sada sporiji zbog pandemije koronavirusa, ali da se prihvat, odnosno povrat državljana Bosne i Hercegovine može upriličiti na isti način kao što je to bilo u martu prošle godine, kada se u našu zemlju vratilo 7 muškaraca, 6 žena i 12 djece. Dok je sudbina muškaraca poznata, dakle zna se da su u toku sudski postupci, za sada se samo zna da su žene nakon što su obavljeni zdravstveni pregled
pregledi, vraćene u porodice sa djecom, naravno, iz kojih su otišli u Siriju. U nekim drugim zemljama u okruženju, poput Albanije, praksa je bila da sa ženama i djecom radi čitav sistem od socijalnih službi, psihologa, pedagoga i tako dalje, kako bi se reintegracija u društvo mogla obaviti na što efikasniji način. U našoj zemlji za sada se o tome malo zna. Kada god da pitamo nadležne, kažu da je strategija, dakle, još u fazi povoja i da će se više znati kada se više državljana vrati u Bosnu i Hercegovinu. Mi nastavljamo da pratimo ovaj protest, a više informacije donosimo u narednim informativnim emisijama. Studio. Hvala ti, Ana. Istekao je rok kojim je Zastupnički dom Federalnog parlamenta obavezao resorno ministarstvo i vladu da izradi potrebna zakonska rješenja kojim će biti zaustavljena gradnja malih hidroelektrana u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nakon 3 mjeseca, umjesto zakonskog rješenja, imamo početak radova na izgradnji nove male hidroelektrane. Više detalja donosi Anel Nurković. Početak radova na izgradnji mini hidrocentrale na rijeci Ugar otvorilo je staro pitanje, a to je izgradnja mini hidrocentrala u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prije 3 mjeseca, tačnije u junu, Zastupnički dom Federalnog parlamenta donio je zaključak kojim se nalaže vladi Federacije, odnosno resornom ministarstvu, da pristupi izradi akcionog plana, odnosno zakonskih rješenja, kako bi se u potpunosti zabranila, odnosno revidirale sve ranije date dozvole kada je u pitanju izgradnja mini hidrocentrala u Bosni i Hercegovini. Nakon tri mjeseca iz resornog federalnog ministarstva tvrde da još uvijek nisu dobili zaključak federalnog parlamenta, dok iz parlamenta kažu da je taj zaključak već poslan vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Brojne nevladine organizacije, da slobodno možemo reći, pokrenule su razne aktivnosti kako bi još jednom ukazali na svu štetnost kada je u pitanju izgradnja mini hidrocentrala, odnosno njihov uticaj na okoliš te na životinjski svijet, odnosno na riblji fond koji se nalazi u rijekama. Prema nekim procjenama, do sada je u Bosni i Hercegovini izgrađeno, odnosno planira se izgraditi oko 430 mini hidrocentrala. Kako su kazali stručnjaci za energetiku, od mini hidrocentrala korist isključivo ima investitor, dok je korist koja se ostvaruje na samo društvo vrlo mala. Evropska unija odbija priznati Aleksandra Lukašenka za predsjednika Bjelorusije, izjavio je visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell. Rekao je da izbori 9. augusta nisu bili ni slobodni ni pošteni, te da Evropska unija ne priznaje falsificirane rezultate. U Borreljevom saopćenju navodi se da ni jučerašnja inauguracija Lukašenka nema legitimitet i u suprotnosti je sa voljom stanovnika Bjelorusije. Evropski parlament je prošle sedmice usvojio rezoluciju kojom je odbacio zvanične rezultate predsjedničkih izbora u Bjelorusiji i naveo da Lukašenka neće smatrati legitimnim predsjednikom ni nakon što započne novi mandat. Američki predsjednik Donald Trump odbio je da se obaveže na mirnu predaju vlasti ako izgubi na predsjedničkim izborima u novembru. Rekao je kako misli da će o rezultatima izbora odlučivati Vrhovni sud i ponovo izrazio sumnju u regularnost glasanja putem pošte. On smatra da je zato važno da u Vrhovnom sudu bude 9 sudija. Saopćio je da će u subotu objaviti ime sudije koju želi imenovati na mjesto sudije Ruth Bader Ginsburg, koja je preminula. Dvojica policajaca ranjena su u Louisville u Kentuckyju tokom protesta zbog ubistva afroamerikanke Breonna Taylor u tom gradu. Uhapšeno je više od 40 demonstranata. U Louisville je proglašeno vanredno stanje i uveden policijski sat. Protesti su počeli zbog oslobađanja od krivice dvojice od trojice osumnjičenih pripadnika policije za ubistvo afroamerikanke. Nemirna noć u Louisville u Kentuckyju. Ovo su samo neki od snimaka sa ulica najvećeg grada te američke savezne države. Nakon okršaja policiji demonstranata u kojem su lakše ranjena dvojica policijskih službenika, u Louisville je uvedeno vanredno stanje i policijski sat. Na ulicama su pripadnici Američke nacionalne garde i oklopna vozila. Osumnjičeni za ranjavanje policajaca je uhapšen, ali nije jasno da li je učestvovao u protestima. Vrlo sam zabrinut za sigurnost naših službenika. Dvojica policajaca su ranjena i situacija je veoma ozbiljna. Radi se o opasnom stanju. Sigurnost naših službenika i zajednice koju služimo su od najveće važnosti.
Protesti i u drugim američkim gradovima, Njujorku, Chicagu, Vašingtonu, Atlanti i Filadelfiji. Izašli smo da tražimo pravdu za Breonna Taylor. Pravde danas nema. Tome svjedočimo svakodnevno. Ovo što se danas događa ostaće zapisano u knjigama historije. Kada me djeca i unuci budu pitali šta sam radio, reći ću im da sam bio tu i borio se za živote crnaca. Oglasili su se i američki predsjednik Donald Trump i njegov protivkandidat na predsjedničkim izborima Joe Biden, osuđuju nasilje i pozivaju na mirne proteste. Ja ću citirati riječi državnog advokata. Pravda često nije laka. To ne odgovara kalupu javnog mnijenja i nije u skladu s promjenljivim standardima. Odgovara samo činjenicama i zakonu. Ako samo djelujemo na osjećaj i ogorčenje, nema pravde. Pravda tražena nasiljem nije pravda. U tim protestima ima mnogo smisla. Jasno je da ljudi trebaju iskazati ono što misle, ali bez nasilja. Moje srce se obraća majci Breonna Taylor. Posljednje što njoj treba je da vidi nasilje na ulicama, zato protestujte mirno. Okidač za novi val protesta je oslobađanje od krivice dvojice od trojice policajaca osumnjičenih za ubistvo Afroamerikanke Johna Metinglija i Milesa Cosgrovea. Razumijem bol koju je izazvao tragičan gubitak. Razumijem to kao državni advokat koji odgovara za 120 okruga. Razumijem to i kao Afroamerikanac koliko je bolno i zbog čega je bilo nevjerovatno važno učiniti sve što smo mogli da otkrijemo svaku činjenicu. Optužnica je podignuta samo protiv policajca Bretta Hankinsona koji je pucao u Breonnu Taylor u njenom domu tokom policijskog pretresa prije 6 mjeseci. Velika porota u Louisvilleu optužila ga je za nehajno ugrožavanje ljudskih života jer su neki od njegovih hitaca ugrozili porodicu u susjednom stanu. Prema krivičnom zakonu u Kentuckyju to krivično djelo spada u grupu najlakših i po svakoj od 3 tačke optužnice može dobiti najviše 5 godina zatvora. U Mostaru je predstavljen certifikacijski mehanizam Ekoškola u Bosni i Hercegovini u okviru projekta Misli o prirodi. Riječ je o projektu koji Centar za promociju civilnog društva implementira uz financijsku pomoć vlade Švedske. Ekoškole su škole koje aktivno obraćaju pažnju na pitanja zaštite okoliša u školi, kao i u lokalnoj zajednici i to aktivnim učestvovanjem u različitim aktivnostima, kao i razvojem nastavnog programa u oblasti zaštite okoliša. 36 škola u Bosni i Hercegovini imaće priliku da u okviru projekta Misli o prirodi, ispunjavajući određene uvjete, dobiju certifikat ekoškole i financijsku pomoć u vrijednosti od 6.000 maraka. Sam cilj certifikacijskog mehanizma jeste uključivanje očuvanja okoliša na principima održivog razvoja u rad odgojno-obrazovnih institucija u Bosni i Hercegovini i to putem implementacije različitih aktivnosti koje će dovesti vidljive promjene u radu kako učenika i zaposlenika škole, tako i šire društvene zajednice. Film Kuda ideš Aida, rediteljice i scenaristice Jasmile Žbanić je bosansko-hercegovački kandidat u kategoriji najbolji međunarodni dugometražni film za nagradu Oscar Američke filmske akademije. Udruženje filmskih radnika Bosne i Hercegovine kao certificirana strukovna organizacija za Bosnu i Hercegovinu organiziralo je izbor te je komisija glasanjem odlučila o BH kandidatu. Film je svjetsku premijeru imao u takmičarskom programu Venecijanskog filmskog festivala, nakon čega je prikazan i na Toronto Film Festivalu, a planirana je i skora distribucija u kinima. Radnja filma govori o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici, a glavni lik Aida radi kao prevoditeljica u Srebrenici, tada zaštićenoj zoni Ujedinjenih naroda. A zbog pandemije koronavirusa, Njujorška Metropolitan Opera je odlučila da otkaže cijelu sezonu, prvi put u gotovo 140 godina postojanja. Opera planira nastaviti sa održavanjem predstava tek sljedećeg septembra, kada počinje operska sezona. Računajući i predstave otkazane u prethodnoj sezoni, prekinutoj 12. marta zbog pandemije, broj neodigranih komada bit će 276, a ukupni gubitak od početka epidemije 154 miliona dolara. I toliko u Dnevniku, još jednom podsjećamo na vijesti dana. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata 5 osoba je preminulo, a 133 zaražene koronavirusom.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj sjednici usvojilo revidiranu strategiju rješavanja predmeta ratnih zločina. Trump ne vjeruje u mirnu predaju vlasti nakon izbora, tvrdi odlučivaće Vrhovni sud. Film Kuda ide Shaida, Jasmile Žvanić, BH kandidat za filmsku nagradu Oscar.